Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli u naš novi video zapis u kojem ću vam pokazati kako promijeniti ikonu na vašem folderu, znači bilo staviti bilo koju fotografiju s vašeg računala. Kao što znate, video se automatski doda ikonu na kreirani folder koja nije toliko privlačna i atraktivna. Evo, jednostavno mi smo prije toga naknadno, znači skinuli smo fotografiju koju želimo koristiti, skinuli smo iz interneta. Znači jednostavno odemo na Google, upišemo online, evo meni je to već tu, ja ću vam to staviti u deskripciju. Znači veoma je jednostavan program, jednostavno tu stisnemo choose file, odaberemo fotografiju koju želimo koristiti kao ikonu. Tu vidimo po nekim stardanima je to standardizirano, evo ja ću koristiti ovo za Windows 7 jer koristim Windows 7, jednostavno te kliknete download, pričekamo da se skine. Znači kad se to skine jednostavno idemo show in folder ili prikaži u mapi, kopiraj, evo sad ovo je jako bitno je to da to stavite u folder kojem želimo promijeniti ikonu, znači da ga tijekom nikako ne mičete jer ako promijenite sliku, to jest njenu lokaciju, promijenit će se ikona na folderu. I znači jednostavno odemo na folder, znači properties, idemo na browse i nađemo tu našu sliku koja je u folderu, ok. Znači refresh i evo vidimo, to je naš folder. Znači ono kao što sam već rekao je jako bitno da tu sliku ostavite tu. Kao što vidite mi ako sada tu sliku izbrišemo, vidite promijenila se ikona foldera, znači tu sliku treba cijelo vrijeme imati zadržanu na istoj destinaciji. Hvala što ste gledali ovaj video, pogledajte i naše ostale tutoriale.